tradicijom. Iz srca Hercegovine. Čarolija okusa. Podrumi Andrija. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo. Na izborima 2. oktobra novu lokalnu vlast u Tuzli birat će 113.473 glasača. Bosna i Hercegovina usvojila konačan tekst mehanizma koordinacije. Novo upošljavanje u Federalnoj upravi za inspekcijske poslove, intenzivniji rad na sprečavanju rada na crno. Radovi u Tuzli, predizborna kampanja ili rješavanje dugogodišnjih problema. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Dodajte nove pogodnosti top tima postojećim. Uključite i druge u vašu besplatnu komunikaciju i fiksne i mobilne i prepaid. Komfort grup paketi, da sve dobro bude i bolje. Ako imate top tim, tim bolje. Tim bolje i za vaš neograničeni mobilni internet. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Penzioneri u Federaciji poručili su federalnoj vladi, ukoliko do 20. avgusta ne odgovore na njihove zahtjeve, 22. avgusta izlaze na ulice. Potvrdio je za radio televiziju Slon Mehmed Ali Arapa, predsjednik Saveza udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine. Arapa ističe da su zahtjevi upućeni vladi. Isplata penzija do 5. u mjesecu, kao i da se visina penzija ne snižava, ali da i da penzioneri budu oslobođeni od plaćanja poreza. Jedino ukoliko se zahtjevi penzionera uvaže, Savez udruženja penzionera Federacije otkazat će najavljene proteste, poručuje RAPA. Tekst mehanizma koordinacije konačno je finaliziran. Rezultat je to zajedničkog rada Vijeća ministara i entitetskih premijera, ali i drugih institucija u Bosni i Hercegovini. Mehanizam koordinacije produkt je svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini i nastojanja da naša zemlja što prije postane članica Evropske unije. Mehanizam bi u konačnici trebao ubrzati dinamiku preuzimanja i realizacije obaveza koje Bosnu i Hercegovinu čekaju na putu evropskih integracija. Prema riječima predsjedavajućeg Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, naša zemlja bi već na jesen trebala dobiti upitnik i mehanizam koordinacije će morati biti u svojoj punoj upotrebi. Vrlo brzo ćemo, vjerovatno odmah na jesen, dobiti upitnik i već tada će mehanizam koordinacije biti u svojoj punoj i praktičnoj primjeni, biti važan instrument koji će nam pomoći da adekvatno, brzo i u predviđenoj dinamici odgovorimo na veliki broj pitanja koji ćemo dobiti. Prema riječima premijerke Republike Srpske Željke Cvijanović, mehanizam koordinacije je najvažniji uslov u takozvanoj briselskoj mapi puta koja je usvojena prije nekoliko godina. Finaliziranjem teksta koordinacije svi nivoi vlasti u našoj zemlji stavljeni su na pozicije koje im i pripadaju u okviru zajedničkih tijela i konačno će se tačno znati čija je nadležnost i kako ko treba da postupa na putu prema Evropskoj zajednici. Smatramo da je zaista dobro da svako bude uvažen i da se svako osjeća komotno, da svako može da reaguje, ali isto tako i da predlaže i da se njegov glas zaista uzima u obzir. Za nas je prihvatljivo i da se tad pojavio takav prijedlog odbora sporak da je u redu. Dakle, nema više ni jednog otvorenog zaista pitanja kad je riječ o mehanizmu koordinacije. Federalni premijer Fadel Novalić istakao je da je višemjesečni trud koji je uložen u tekst mehanizma koordinacije konačno donio rezultate. Time smo jasno prije svega sami sebi potvrdili kojim pravcem idemo, a to je evropski put i tu više nema dileme, istakao je Novalić. Druga stvar, šaljemo poruku Evropskoj uniji da smo u vrijeme kad ona i sama ima problema sa Brexitom, sa izbjeglicama, ratovima na Bliskom i Srednjem istoku, šaljemo poruku, znači pozitivnu poruku da smo mi unatoč svih kriznih situacija sposobni konsenzusom donijeti neke odluke i pokazati gdje idemo. Podsjećanja radi, mehanizam koordinacije podrazumijeva da svi nivoi vlasti u Bosni i Hercegovini uzmu aktivno učešće u provođenju reformske agende, te da na zahtjev i upite iz Evropske unije daje im usaglašen i jedinstven odgovor, a sve u cilju da naša zemlja što prije dobije status kandidata za ulazak u Evropsku uniju. Ministarstvo pravosuđa i uprave Tuzlanskog kantona objavilo je javni poziv za prijem pripravnika volontera
u pravosudnim institucijama na području Tuzlanskog kantona. Riječ je o oglasu za prijem 35 diplomiranih pravnika na period do 2 godine, bez zasnivanja radnog odnosa radi stručnog osposobljavanja za samostalan rad na poslovima iz svoje struke i sticanja potrebnog radnog iskustva. Konkurs je otvoren 15 dana, a više informacija o uslovima možete pronaći na našoj web stranici. Za samo 4 mjeseca 2016. godine Federalna uprava za inspekcijske poslove na području svih 10 kantona izvršila je 5736 inspekcijskih nadzora, od kojih je u 2284 slučaja izdat prekršajni nalog. Riječ je o 2,6 miliona konvertibilnih maraka kazni koje poslodavci moraju platiti za prekršaje iz oblasti radnih odnosa, unutarašnje trgovine, obrta, ugostiteljstva, kontrole obavljanja neregistrovane djelatnosti i primjene fiskalizacije. Kako bi se ostvarili veći rezultati u borbi protiv sive ekonomije koja je izražena u svim kantonima, Vlada Federacije na danas održanoj sjednici Federalnoj upravi za inspekcijske poslove dala je saglasnost za prijem u radni odnos 30 federalnih inspektora, sve u cilju stabilizacije i povećanja stepena uplate prihoda u fondove penzijsko-invalidskog osiguranja. Posljednjih dana uposlenici javnog preduzeća Centralno grijanje DD Tuzla vrše remont vrelovoda na 2 lokacije u tuzlanskom naselju Bulevar. Za ove namjene osigurana su sredstva od 40.000 konvertibilnih maraka, a radovi će biti završeni u naredne 2 sedmice. Aktivnosti na remontu sistema daljinskog grijanja u Tuzli počele su u maju. Do sada je izvršen remont u naseljima Solina, Sjanjak, Slavinovići te na Ircu, dok se trenutno izvodi radovi na Bulevaru. Radi se o zamjeni toplovoda za ovdašnje stambene objekte. Dosadašnja instalacija stara je više od 40 godina. Dio instalacije koji je prije bio na lokalnim kotlovnicama, znači ono sigurno što se može očekivati je da ćemo sada ovim remontom postići kontinuitet u kvaliteti snabdijevanja toplinskom energijom, a i preventivno znači raditi u slučaju znači pucanja cijevi, to ćemo sad izbjeći. U neposrednoj blizini ove lokacije također se izvodi radovi na remontu vrelovodne mreže uz rijeku Jalu, a sa ovog vrelovoda snabdijevaju se naselje Bulevar, zatim Gradina i Solina. Sanacija vrelovoda obuhvata otvaranje neprohodnog betonskog kanala, skidanje postojeće izolacije, čišćenje čeličnih cijevi i antikorozivna zaštita, postavljanje nove toplinske izolacije i zatvaranje kanala. Radovi se izvode u fazama, a sredstvo od 40.000 konvertibilnih maraka obezbijedilo je javno preduzeće Centralno grijanje DD Tuzla. Ovo što mi ovdje sada radimo tačno na ovoj lokaciji, znači ovdje radovi treba budu gotovi do kraja sedmice, a s obzirom na veličinu i obim posla ovdje u neposrednoj blizini, znači u šetalištu uz rijeku Jalu, tu će radovi sigurno trajati najmanje 2 sedmice. Planom rada javnog preduzeća Centralnog grijanja DD Tuzla za ovu godinu, sve aktivnosti na remontu provodi se u ljetnom periodu. Karabegović navodi da će do početka zimske sezone grijanja biti još radova. U mjesecu augustu, s obzirom da je po praksi najmanja prometna gužva u gradu, ostali smo najznačajnije projekte, a čim završimo znači ove poslove koji su vezani za vrelovodnu mrežu, onda nastavljamo sa poslovima na rekonstrukciji toplinskih postajnica, ali imamo u cilju da do početka sezone uradimo rekonstrukciju oko 30 toplinskih postajnica. Uposlenici ovog preduzeća radi sve kako bi na vrijeme bili spremni započeti novu grijnu sezonu. Cilj je da sve krene bez problema, ali i da kvalitet usluge bude na još višem nivou. Kako su pojedini dijelovi Tuzle pretvoreni u prava mala gradilišta, tim povodom izašli smo na gradske ulice gdje smo naše sugrađane upitali šta očekuju od radova, snalaze li se sa izmjenama režima u saobraćaju i kakav je generalno njihov stav o radovima koji su u toku. Ovu godinu upamtit ćemo po ekspanziji radova na širem području grada Tuzle. Nakon što su asfaltirani putevi u Mandićima, Mramoru, Ši selu, uređena je i pješačka zona u Turalibegovoj ulici. U toku je izgradnja pješačkog mosta koji će povezivati gradski park sa Panonikom, a radovi se punom parom izvode i u aleji Alije Izetbegovića, pored zgrade Jupitera, gdje je u toku izgradnja kružnog toka i uređenja pješačke zone.
Pojedine ulice su zatvorene za promet motornim vozilima zbog izgradnje i obnove komunalne infrastrukture u gradu, zbog čega je onemogućen prilaz pojedinim objektima. Građani se pitaju da li je zaista bilo neophodno čekati izbornu godinu kako bi se napokon stavila tačka na uređenje gradske infrastrukture i zašto baš u jeku turističke sezone. Iako nadležni u gradskoj upravi tvrde da su ovi radovi odranije bili potrebni gradu i da oni nisu dio predizborne kampanje, građani pak misle drugačije. Slijedi anketa koja ne mora odražavati stav većine stanovništva. Ovi radovi uopšte nisu trebali da počnu sada u jeku sezone, puno turista ima, onda blokirali su sve ceste. Ja mislim da je to neka predizborna kampanja, jer uvijek ovako krenu sa radovima, ali na više mjesta u gradu, da pokažu budućim ovim glasačima kako su oni revnosni i kako se oni brinu o gradu. Upravo da vam kažem, upravo sam zalutala sad tamo gdje se radi i sad sam se parkirala, žurim da izađem odatle. Očekujem najbolje, naravno. Očekujem da se završi ono što se započelo. Ja inače vjerujem u radove, a ne u obećanje. Pa navodno će da rade kružni tok tu, ali ja volim kad se gradi jer tu očit primjer da se ima para, po broju jedan. Ali šta ja znam, dosta je ovdje kako je građen ovaj hotel, uništene su generalno ovdje ulice, pa dobro je ovo da se radi, meni je drago. Jes da je malo teško sad proći, ali bože moj, moramo se strpiti, ali tako je kako je. Ovo je nasramotu za građane, ovo je predizborna kampanja, ništa drugo. Razumijete, nisu smjeli sad u jeku sezone, u jeku turizma, ljudi dolazi, sramota je da ne može proći, ne znaju ljudi grad, ne znaju koju obilaznicu da koristi. Znači, baš nije imalo potrebe sad. Mišljenja su podijeljena, a da li je riječ o predizbornoj kampanji ili ne, zaključite sami. Što se nas tiče, bitne su činjenice. Gradska izborna komisija Tuzla ispoštovala je sve rokove za pripremu lokalnih izbora koji će se održati 2. oktobra. Na području grada Tuzla glasat će se na 159 biračkih mjesta i 2 biračka mjesta za glasanje u odsustvu. Poslije donošenja odluke o raspisivanju lokalnih izbora, Gradska izborna komisija Tuzla počela je sa redovnim aktivnostima u skladu sa izbornim zakonom. Urađeni su izvodi iz centralnog izbornog spiska i dostavljeni mjesnim zajednicama kako bi građani mogli izvršiti provjeru svojih podataka. Naime, Gradska izborna komisija dužna je u svim mjesnim zajednicama istaći spiskove biračkih mjesta kako bi građani imali uvid gdje će glasati. Odredili smo 159 redovnih biračkih mjesta i 2 biračka mjesta za glasanje u odsustvu. Jednom redovnom biračkom mjestu pridružit ćemo i biračko mjesto za glasanje nepotvrđenim konvertiranim glasačkim listićima. Za 25 političkih subjekata koji su se ovjerili za učešće na predstojećim izborima, dodijeljena su mjesta u biračkim odborima. Politički subjekti bili su dužni da u roku od 7 dana predlože imena osoba koje će biti predsjednici i članovi biračkih odbora i imena osoba koje će biti njihovi zamjenici. Nakon toga Gradska izborna komisija provjerit će da li te osobe mogu biti članovi biračkih odbora, nakon čega će uslijediti njihova obuka. Kada donesemo odluku o imenovanju, onda će biti dužni članovi biračkih odbora, predsjednici, članovi njihovi zamjenici, pristupiti edukaciji za članove biračkih odbora. Poslije provedenog postupka edukacije, oni će pristupiti testiranju, ko bude položio test, dobit će certifikat za člana biračkog odbora. Građani koji su zbog bolesti ili invaliditeta fizički spriječeni izaći na izbore, kao i pritvorenici i zatvorenici, glasanje će moći obaviti uz pomoć mobilnih timova. Oni su dužni da potpišu izjavu kojom prihvataju da glasaju putem mobilnog tima i da dostave određenu dokumentaciju kojom dokazuju da su spriječeni da izađu na svoje biračko mjesto. Inače, prema centralnom biračkom spisku, pravo glasa na lokalnim izborima u Tuzli imaju 113.473 osobe. Bilo bi to sve u današnjem izdanju emisije Crno i bijelo. Snimak emisije pogledajte na našem YouTube kanalu, a više vijesti na Teletekstu, Facebooku i web portalu. S vama sutra u studiju Zoran Fišer, emisiju uređuje Adnan Čević. Doviđenja.